Ja moguće? Kako sam glup? Znaš ono kao, smorio sam što sam uzao BMW-a, ono... ...ko sam uzao McLarena. A vidite, vidite, gleda ono šta liči! Gle, u koji servis da ga nosiš? Ajme vrati, na Šimiku ga servisiram, ono, ili ga šaljem evi ga u Beč, ono, tko znam. A gledaj, vrate, a carina, jes malo bi me ošinuli, a carini, ono, slomili bi me tu 200, ali dobro, šta ćeš? Pa ima sranje interijere, pogledaj na šta liči ovo, bre, užašćina, jebote. Gledaj ovu kožu, brate, izgleda jeftivno, izgleda kao u nekom... Gledaj ovo ovde, gledajte ovo, ovo, ovo ovde, izgleda i, i, i ova govna za klimu i to sve, izgleda prejeftino, ovo... Ne izgleda kao auto 200.000 evra, a, uh, kako se zove, ovo izgleda kao da sam u punto ušao, iskreno. Užasan je unutra, brate. Volan je lep, volan, opet ništa spec, kako se zove, ekrančić, ono, solidan, ali im izgleda sranjina, dok mi će ovde jeftino... Jedini brži auto. A, kako ima ovo konja? 570 konja, to vam pričam, razumeš, nije ovo, znaš. ali realno, realno, realno gledano, ovaj auto je spolja atraktivniji od, um, od BMW-a.